Bošnjačko nacionalno vijeće je svečanom sjednicom obilježilo 20. novembar, Dan Sandžaka, nacionalni blagdan Bošnjaka u Srbiji koji se obilježava u znak sjećanja na osnivanje Zemaljskog antifašističkog vijeća Narodnog oslobođenja Sandžaka u Pljevljima 20. novembra 1943. godine. Načelnik Sarajevske općine Iliđa je istakao da je njihov cilj jačanje i poboljšanje veza zajedničkog grada. Svi stanovnici Iliđe kojima je stalo do Iliđe, stalo im je i do vašeg jedinstva, do vašeg uspjeha, stalo nam je do ovoga što sad radite na ovih 5 općina. Ja nisam pojedinačno pozdravljao nikoga, ali ipak mi Bošnjaci moramo čuti za pjesnike. Još da jednu stvar samo kratko kažem, mijenjanje granica Srbije i Bosne, narod među Srbije i Bosne, ne može bez Sandžaka. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća osvrnuo se na neriješene zločine počinjene u Sandžaku. Sandžak od toga dana do danas je zvanično okupirana zemlja. Svaka sljedeća vlada je samo naslijedila tu okupaciju, ali niko nema tabiju na Sandžaku osim građana Sandžaka. U svemu tome najgora stvar jeste tolerantan odnos srpskih državnih organa prema zločinima koje su počinjeni na Sandžaku u zadnjih, samo u zadnjih 27 godina. Svečanoj sjednici prisustvovali su predstavnici Bošnjaka iz regiona, gradonačelnici i predsjednici sandžačkih gradova i općina, te brojni gosti, predstavnici kulturnih institucija i nevladinih organizacija.